Ćemo sad već ovdje govoriti malo. Da, evo dakle, tu smo sad u jednom dijelu stare utvrde. Tu se čak raspoznaje i kula. Kula koju smo, vidite, na jedan možda neobičan način pretvorili u jedan separe. Ali, dakle, ovdje je jedan ugostiteljski sadržaj koji je jako važan za funkcioniranje astronomskog centra, jer svi mi, ruku na srce, volimo nakon što smo razgledali i svemir, stvarnu sliku i onu simuliranu, volimo sjest, malo popit kavu, popričat i tako. Tu je potrebno reći jednu specifičnost, obzirom da se, jel tako, zvjezdano nebo promatra u potpunom mraku, onda je potrebno određeno vrijeme da se ljudsko oko akomodira na taj mrak. Prije same projekcije imate to vrijeme prilagodbe kada se šire ljudske zjenice i kada smo onda sposobni potpuno sve lijepo vidjeti u mraku. Ovdje imate čak 5 projektora digitalnih koji onda projiciraju, jel da, izgled neba, ali na polu kupolu. Znači, to se ne radi o projekciji na ravninu, kao što inače funkcioniraju projektori. Ovdje treba projicirati sliku na sferu, na dio, jel da, dio kugle. I onda, naravno, to je danas sve riješeno softverom, jer se podijeli slika na tih 5 projekcija, a onda se one opet spajaju na polu kuglu. Evo, znači, tu je prostorija sa, jako važna prostorija gdje se nalazi teleskop koji ima memoriranih čak 64 tisuće svemirskih objekata koji se mogu promatrati. A naravno da sad možete i to vidjeti kako se u biti promatra za nas ljude zamišljena polukugla svemira. Mi uvijek vidimo tu polukuglu koju ste mogli vidjeti dole i u dvorani planetarija, ali ovdje sad možemo promatrati stvarnu polukuglu, a naš teleskop, znači, onda može šetati po cijeloj toj polukugli. Naravno da se slika svemira mijenja, ali međutim, naš teleskop je toliko pametan da ako mi neko nebesko tijelo imamo u fokusu, da onda on se lagano pomiče, bez da mi to naravno znamo, kao što se pomiče i Zemlja, da nam to naše tijelo ne bi pobjeglo iz fokusa. Tako da to je teleskop ipak jedne znatne kvalitete.